Vaterpolisti Valisa, dečaci rođeni 2005. i mlađi, osvojili su drugo mesto na finalnom turniru regiona i stekli pravo da nastupe na prvenstvu Srbije. Turnir je održan proteklog vikenda u Sportsko-rekreativnom centru Petnica, a pored domaćina ekipe Valisa, učestvovali su i Vaterpolo klub Radnički, Vaterpolo klub Izbor, Vaterpolo klub Sava, Vaterpolo klub Rasina i Vaterpolo klub Valjevo. Prvu utakmicu koja je odigrana sa ekipom Radničkog, Valjevske Vidre su izgubile sa 11:9, iako je na poluvremenu bilo nerešeno 8:8. U drugoj utakmici Valisovi igrači bili su bolji od ekipe Rasine 13:6, a u posljednjem susretu savladali su ekipu Valjeva sa 19:5. Ekipa Radničkog je na ovom turniru zauzela prvu poziciju, dok je tim Valisa završio na drugoj poziciji, koja također vodi na prvenstvo Srbije.